Udruženja Roma Novi Bečej u ime Romske ženske mreže Banata, u okviru kampanje Mesec dana romskog ženskog aktivizma, koja je počela 8. marta, završit će se 8. aprila Svetskim danom Roma, i ove godine povodom 21. marta Međunarodnog dana borbe protiv rasizma, organizovalo ulični marš u Novom Bečeju. Marš ima za cilj da ukaže na rasizam i diskriminaciju koju romska zajednica trpi svakodnevno, kaže Vesna Ćerimović, aktivistkinja Novobečejskog udruženja Roma. Mi smo se okupili, napisali smo poruke protiv nasilja, diskriminacije i rasizma i izašli smo na ulice Novog Bečeja kako bi ukazali na sve to. Mi unazad već 10 godina organizujemo i Međunarodni dan borbe protiv rasizma i Međunarodni dan ljudskih prava. I smatramo da svake godine bar donekle povećamo svest institucijama, a i građanima i građankama Novog Bečeja o tom velikom rasizmu koje trpi romska zajednica, tako da smatram da je svake godine sve uspešniji i da će i ove godine biti sve okej. Ulični marš je prava prilika da se ukaže na diskriminaciju koju trpi romska populacija, kako od strane institucija, tako i od strane međusobnog nerazumevanja okruženja, smatra i Zorica Šurlan, aktivistkinja udruženja Roma Novi Bečej. Nažalost, postoje dvostruki aršini što se tiče na većinske populacije, romske populacije, i na ovaj način mi želimo mirnim putem, kao i svake godine, da ukažemo na to i da se nadamo da će institucije, država i naravno stanovništvo imati veće razumevanje, naročito u ovoj dekadi inkluzije Roma, i da će pospešiti njihovu kako socijalizaciju, tako i društvene uključivanja i sve ostale segmente koje se tiču, da kažem, normalnog bitstvovanja i života u ovoj našoj zemlji.